Podizanjem praga za ulazak firme u sistem PDV-a sa sadašnjih 50.000 na 100.000 konvertibilnih maraka puno bi značilo privrednicima u našoj zemlji. Ovo povećanje granica potrebno je s obzirom na inflatorna kretanja u Bosni i Hercegovini. Iz udruženja poslodavaca Federacije Bosni i Hercegovine i Tuzlanskog kantona snažno podržavaju moguće izmjene zakona. U parlamentarnu proceduru prijedlog su uputili zastupnici SDS-a, iako je iz Tuzlanskog kantona ovakva inicijativa ranije bila upućena. Moramo da, da podstamo, da su mi bili kao džene posadavaca Federacije Bosne i Hercegovine inicijatori takve, takve inicijative još prije 5-6 godina, a ovaj puta je, je zaista, kako da kažem, sazralo tlo za tako nešto, pogotovo zbog ovih malih obrtnika koji a, a, zaista muku muče da da saberu, da se tako izrazim, a toliko novca da bi ova odnosno moraju smanjivati svoj svoj dobit i ući u sivu zonu da ne bi ušli u ovaj PDV jer ukoliko su u PDV onda to znači da da moraju mnogo mnogo veće izdatke da daju. Zakon o PDV-u donesen je 2005. godine i tada je definisano da prag za ulazak firme u sistem PDV-a iznosi 50.000 konvertibilnih maraka. Tada je prosječna plata zaposlenog bila oko 800 maraka bruto, naglašava Šljivić i dodaje. Sada je to gotovo tri puta više inflacija je preko 20 procenata, tako da je to taj, taj povećanje to u praga zaista veliki spas, pogotovo za male obrtnike. U praksi znači da će, da će poslodavci, pogotovo obrtnici, moći da prijave dva i više radnika, što će državi tako ovaj, mnogo veći bolitak da bude, a, i da, ćemo, da će izaći te sive, odnosno crne zone i da, i da ne rade na crno, nego, nego da rade legalno. Ukoliko se prijedlog o povećanju praga za ulazak u sistem PDV pdv usvoji, država će, kako kaže Šljivić, biti u dobitku kada je riječ o financijama. Osim ovog izmjenama navedenog zakona, produžio bi se rok za podnošenje poreznih prijava sa desetog u mjesecu na kraj mjeseca.